U snažnom zemlju tresuje čini 6,2 stepena po Richteru koji je pogodio zapadnu kinesku provinciju Gansu, poginulo je najmanje 118 ljudi, a stotine je povređeno javili su državni mediji. Vlasti su mobilisale sve službe za hitne intervencije, ali je akcija spasavanja otežana zbog niske temperature vazduha koja je ispod nule. Zemljotres tres je registrovan na dubini od 10 km, a pogodio je okrug Džišišan, saopštio je Kineski centar za zemljotrese. Prema zvaničnim podacima 20 osoba se vodi kao nestalo. Epicentar zemlju bio 5 km od granice između Gansua i susjedne provincije Qinghai, gdje se također osjetio snažan potres. Oko 2200 ljudi iz vatrogasne jedinice i 900 iz šumske brigade, kao i 260 profesionalnih spasilaca upućeno je u zonu katastrofe, javila je agencija Xinhua. Angažovane su i stotine pripadnika vojske i policije. Zemljotresi su običajeni u zapadnim provincijama kao što je Gansu, koje leže na istočnoj granici Qinghai, tibetanske visoravni, teknolski aktivnog područja.